U svečanoj sali rektorata Banja Lučkog univerziteta danas je održana promocija 20 novih doktora nauka koji su ovo zvanje stekli na ovom univerzitetu. Također dodijeljen je počasni doktorat Klemensu Jägeru iz Njemačke koji je doprinio međunarodnoj promociji ovog univerziteta i finansijski pomogao naše studente u inostranstvu dodjeljujući im stipendije. 7 novo promovisanih doktora ovo zvanje steklo je na Medicinskom fakultetu, 5 na Arhitektonsko-građevinsko-geodetskom, 3 na Filozofskom, 2 na Tehnološkom, te po 1 na Poljoprivrednom, Prirodno-matematičkom i Fakultetu političkih nauka. Mislim da je ovo veliki dan ne samo za moje kolege i mene lično, već i za naše matične fakultete i univerzitet u Banja Luci na kraju krajeva. Evo, iza nas je jedan ciklus školovanja tog postdiplomskog i doktorskog i u godinama koje slijede na mojim kolegama i meni je da ono što smo tokom ovog školovanja naučili i sada primjenimo u praksi. Ja smatram da se može uvijek raditi bolje i više vezano za doktora nauka, odnosno da bi se više cijenili. Smatram da sam patriota i ja ne bih otišla iz svoje zemlje. Rektor univerziteta Stanko Stanić rekao je da će ovom promocijom univerzitet u Banjoj Luci kadrovski ojačati te da će veliku korist imati i šira zajednica. Prema njegovim riječima, razlog velikog broja doktora nauka je povećanje broja fakulteta i studijskih programa kao i sve veća zainteresovanost srednjih generacija za postdiplomske studije. Svi ti novi doktori nauka shvataju da njihov doktorat ne treba da bude samo puko teorijsko istraživanje, već oni imaju odgovornost prema zajednici u kojoj živimo, da ono što su teorijski istražili pokažu i dokažu da vrijedi na terenu, što bi u narodu rekli, odnosno da ima svoju praktičnu primjenu. Prema Stanićevim riječima, doktori nauka trebalo bi da polovinu angažmana provode u nastavnom, a polovinu u istraživačkom radu.